I u tehničkom mandatu Savjet ministara nastavio je staru praksu kršenja zakona. Posljednji primjer odnosi se na godišnju skupštinu Evropske banke za obnovu i razvoj, kojoj će od 7. do 9. maja Sarajevo biti domaćin. Osim što su mimo zakona iz budžeta izdvojili 2,3 miliona, za održavanje tog skupa na isti način, bez tendera, taj novac dali su jednoj sarajevskoj marketinškoj agenciji. Još 2010. godine BiH se ponudila da bude domaćin velikogodišnjeg samita svjetske kreditne elite, investitora, bankara, guvernera. Ponuda je prihvaćena. 9 godina kasnije prave se planovi kako će se za potrebe svjetskih kreditora privremeno iseliti nagomilani državni službenici Ministarstava za ljudska prava i transport sa 4 sprata u zgradi prijateljstva. U euforičnom uzletu odjekuje kako nam slijedi najveći poslovni skup u istoriji BiH i kako je to priznanje državi i državnicima, uprkos činjenici što su svjetski kreditori isto priznanje, ali godinama ranije odali zemljama u okruženju. No domaćinska tišina vlada oko novca za dobrodošlicu, a on se već galantno troši zahvaljujući BiH ministrima naviknutim na olako zavlačenje ruku u zajedničku nam kasu. 300.000 maraka obezbjeđeno iz rezervi, a čak 2 miliona velikodušno iz budžeta, na prvi pogled združeno štedljivih bošnjačko-srpskih ministara. Pred sami kraj godine smo dobili iz Ministarstva vanjskih poslova, iz Ministarstva za raseljene izbjeglice, iz Ministarstva sigurnosti, iz Ministarstva prometa, gdje su dali napismeno da oni imaju slobodan neutrošen novac koji mogu usmjeriti u te stvari. Osim što su ministri u spomenutim resorima, projektujući budžet za prošlu godinu, očigledno uzeli više novca nego što su i potrošiti mogli, vrijedno su odradili i posao poslanika. Novac je uglavnom povučen sa stavki plate i naknade zaposlenih, a mogućnost da to urade prema zakonima o budžetu i o finansiranju institucija pripada ne ministrima, već poslanicima koji su budžet i usvajali. No odlučila je tako ministarska većina. Odlučila je da 2,3 miliona maraka, baš kao da je riječ o vlastitim novcima, pod pokroviteljstvom Ministarstva spoljne trgovine stavi na raspolaganje milionerima iz EBRD-a. I da, kršeći zakon o javnim nabavkama bez tenderske procedure, sredstva odmah put nastave prema marketinškoj agenciji Via Media. Iz Ministarstva kontrolora transakcije je tek tvrdnja kako je, kažu, profesionalnog organizatora izabrao EBRD prema svojim pravilima, kojim i kakvim nisu nam odgovorili ni izbornici, niti pokrovitelji. Jeste zato, ali samo djelimično, direktorica agencije Vesna Beganović. Da li su baš svi milioni stigli na njen sto, otkriti nije htjela. Vrijedan posao je, kaže, dobila na osnovu zahtjeva za ponude. U ime zemlje domaćina, Evropska banka za obnovu i razvoj je objavila zahtjev za ponude krajem novembra 2018. godine. Kao i druge kompanije, agencija je primila poziv. Koliko nam je poznato, u užem izboru je učestvovalo 5 agencija. A koliko je nama poznato, ime profesionalnog organizatora znalo se još sredinom prošle godine, dakle mjesecima prije navodnog zahtjeva za ponude. Kako god, tenderska procedura i ravnopravna tržišna utakmica je izostala, pa će Via Media i Beganovićeva sa suvlasnikom i suprugom Berinom Tuzlićem nezakonito izdvojene novce nezakonito da troši. Zajedno sa Mirkom Šarovićem već je potpisala i ugovore sa predstavnicima odabranih medija. Očekujemo uživo prijenos na BBC-u. A to papreno košta. Domaći mediji skromniji prema planovima koji su u našem posjedu. Reklamni TV spotovi koštaju 50.000 maraka, bilbordi, stubni, panoji i još 60.000. Pa onda obezbjeđenje, iće i piće. Sarajevsko sastančenje gutaće dnevno 1 milion maraka. Nezakonito. No dobijat ćemo stotine miliona narednih godina. Kredita naravno, slavodobitno najavljuju protagonisti. Očekujem da će se ulaganja samo EBRD-a na godišnjem nivou, ne samo u infrastrukturu, nego i u privatni sektor, povećati na preko 200 miliona eura. U iščekivanju svjetskih miliona skromnim domaćim, BiH ministri za sada razvijaju privatni sektor samobračnog para Beganović-Tuzlić i ne sjećaju se da su nezakonito dizali ruke. Ništa ako toga ne uveću. I tako obično glase odgovori kada se deklarativnim borcima protiv kriminala, korupcije, nepotizma, nezakonitosti postave slična pitanja. Ne sporeći značaj godišnje skupštine EBRD-a u BiH, Staša Košarac upozorava.
Ono što ćemo sigurno raditi, i ne samo kad je u pitanju ova sredstva i ovako nezakonito postupanje, kada se konstituiš u vlast, definitivno se prihvati tog posla i tražiti od nadležnog organa da ta pitanja tretiraju na adekvatan način, da svi oni koji krše zakon i krše procedure odgovaraju pred zakonom. Ako BH ministri po istom scenariju po kojem troše BH novce ponude potrošnju i jebski najavljivanih kreditnih miliona, teško da će i jedan pristići u BiH, jer guverneri, bankari, ministri, premijeri poštuju normative svugdje osim očigledno u BiH.